O Davidovom proročanstvu o Hristu. Opkoliše me psi mnogi, četa zlih veza me, proboduše ruke moje i noge moje. Psalam 21. Ovo je tajanstveni doživljaj pokajnika Davida, a u isto vreme jasno proroštvo Hristovih stradanja. I svi koji hoće pobožno da žive u Hristu Isusu, bit će gonjeni. 2. Timoteja 3.12, tako veli apostol Pavle. Kada je car David grešio, đavoli mu se nisu javljali, niti ga uznemiravali. No kad se počeo kajati i život svoj upravljati na put Božiji, tada su ga đavoli zli opkolili i počeli ga držati i mučiti. Ovde nije reč o ljudima, nego o demonima koji se ili sami javljaju pokajniku ili ga muče preko ljudi. Ne bi David nazvao ljude Božije, krunu stvaranja Božijeg, psima, nego je psima nazvao demone koji se javljaju ljudima pravednim, bilo kao psi, bilo kao zmije, bilo kao crnci, bilo kao lavovi, bilo u makom drugom obliku. A da on ovde pod psima podrazumeva zle duhove, možemo se uveriti iz života velikih podvižnika kojima su se demoni radi zastrašivanja javljali u vidu pasa. I još se možemo u to uveriti iz reči Gospoda Spasitelja, koje je sa krsta izrekao: Oče, oprosti im jer ne znaju šta čine. Sveto evanđelje po Luki 23.34. To znači, ne čine svoju volju, nego volju nečiju tuđu, na ime demonsku. Psi mnogi i četa zlih sabraše se da unište Hrista Gospoda, kad nije mogao đavo iskušač da pobedi Gospoda na gori iskupljenja svojim lažnim obećanjima. Tada je sa svom silom svojom navalio bio da ga uništi kroz ljude smrću besčasnom na krstu. Pogledajte, braćo, kako je jasno proročanstvo. Probodoše mi ruke i noge moje. Ni na koga u svoj istoriji sveta te se reči nisu mogle odneti osim na raspetog Spasitelja. No, to proročanstvo ide u sve pojedinosti, to jest razdeliše haljine moje među sobom i za dolamu moju batše kotku. Sve se zbilo kako je prorokovano, ali sve. No, đavo se prevari u računu. On je mislio da smrću uništi jačega od smrti. On je mislio da obeščasti onoga koji jedini daje čast svakom stvorenju. Gospod Hristos je svojim slavnim vaskrsenjem pobedio i posramio đavola i svu četu njegovih pasa i dao nama ljudima silu i vlast nad njima. Sav svet neznabožački nije mogao odnagnati jednog jedinog demona, a mi smo u stanju imenom Hristovim i krstom njegovim odagnati kao dim legione demona, jer su demoni posle Hrista postali kao prebijeni i plašljivi psi. O Gospode, pobeditelju i spasitelju, tebi slava i hvala vavek. Amin. Ohridski prolog, sveti Vladika Nikola.